Eselamu alejkum i dobar dan poštovani gledaoci. Sa nama je danas član organizacionog odbora manifestacije Dani dijaspore, a ujedno i predsjednik udruženja Golubara Ljubimac Janje, gospodin Azem Đekić. Eselamu alejkum i dobar dan. Aleikum selam i dobar dan. Evo prvo da se zahvalim televiziji i Podrinje medija što nam je dozvolila da se predstavim kao predsjednik udruženja. A ove stvari u vezi organizacije su nešto drugo. Mada moja prva i glavna stvar je predstaviti rad udruženja odgajivača sitnih životinja. U suštini to je odgajivači janjarskog i bijeljinskog prevrtača, golubova, autotone rase Bosne i Hercegovine i Evrope. Znači u našem 20-godišnjem radu uspjeli smo registrovati rasu janjarski prevrtač u Bosni i Hercegovini. Bijeljinski prevrtač je bio priznat početkom 92. godine od strane Jugoslovenskog saveza, pa smo mi svojim radom uspjeli potvrditi njegovo priznanje u Bosni i Hercegovini i dobiti priznanje u Evropi. Znači na glavnoj izložbi, evropskoj izložbi u Leipzigu dobili smo priznanje da janjarski i bijeljinski prevrtač su autotone rase Evrope. Znači ove stvari, znači ovo je katalog izložbe iz Leipziga gdje smo bili učesnici. Znači od 100.000 izložbenih primjeraka na toj izložbi našlo se i 40 primjeraka janjarskog i bijeljinskog prevrtača. Na izložbenoj listi nije pisalo naše ime i ime odgajivača, nego ime bijeljinski i janjarski prevrtač. Znači prezentacija Bosne i Hercegovine, Janje, Semberije preko tih životinja je velika. I ja vjerujem da je janjarski prevrtač najveći ambasador Janje u proteklom periodu povratka u Janju. Znači, izlagali smo širom Bosne i Hercegovine. Od Tuzle, našeg najbližeg grada, preko Doboja, Zence, Travnika, Bugojna, do Sarajeva, Ljubuškog, Čapljine, do na kraju znači Bosne i Hercegovine prema moru. I s ove strane prema od Bijeljine prema Banja Luci, Prijedoru i do Bihaća. Tu smo predstavljali normalno našu Janju, Bijeljinu, opštinu Bijeljinu i Semberiju. Prelaskom granice kao u reprezentaciji Bosne i Hercegovine obišli smo Srbiju i Hrvatsku, susjedne nam države. Na svim njihovim, najmanje 20 puta smo bili učesnici njihovim državnim izložbama. Bez tih, normalno, bez izlaganja u susjednim državama nije moguće ni priznanje ovih rasa u Evropi. Prvo izlaganje u Evropi kao članovi reprezentacije Bosne i Hercegovine učestvovali smo u Slovačkoj sa bijeljinskim prevrtačom. 20 primjeraka bijeljinskog i dobili smo dva šampiona Evrope. Tada janjarski nije bio priznat, to je bilo 2008. godine. Da bi 2009. priznata rasa janjarski u Bosni i Hercegovini i nastup 2012. u Leipzigu, u Njemačkoj, znači najveća izložba u Evropi. Imali smo 40 primjeraka janjarskog i bijeljinskog prevrtača i 4 šampiona. Ja vjerujem kad bi ljudi bili šampioni u klikerima na takvom nivou da bi to se mnogo više pisalo nego što se priča i piše o nama. Jer tamo gdje nema interesa izgleda političari nas i ne vide. Klub Ljubimac Janje egzistira od samog povratka u Janju. Znači, sama borba za povratak bila je i borba za vraćanje naših primjeraka janjarskog prevrtača koji su nam ostali ili koje su nam uzeli, jednostavno došli i uzeli od kuće.
To se ne priča i ne zna se istina. Uz sva materijalna sredstva koja su oduzeta, oduzeti su i ti janjarski prevrtači, golubovi koje smo posjedovali. Čini mi se svaka druga kuća prije rata je posjedovala te golubove. Ovaj golub egzistira po mome, znači meni je 57 godina, egzistira najmanje 100 godina. Po mom komši Halilu Buriću, rahmetli Halilu Buriću moram reći, koji je 20. godište, a mnogo toga prije je znao za te golubove. Golubove su donijeli Turci, Osmanlije. Oni su znali za to mnogo prije Evropljana. Uživali su u njihovom letu, u tom prevrtanju samom koje čini draž uzgoja ove rase. Do današnjih dana golub je ostao istog, u suštini istog izgleda, zadržao je svoje akrobatske vještine, znači to u čar prevrtanja u zraku. Nažalost, u Janji nije postojao nijedan intelektualac ili da tu rasu prije registruje. Goluba janjarskog prevrtača su držali obično mali ljudi, znači zemljoradnici, radnici koji su radili po terenima i koji su svoj spokoj i mir nalazili posle napornog posla puštajući golubove i uživajući u njihovoj igri u zraku. Ali evo, danas mi imamo goluba, priznatu rasu goluba koji nas prezentuje širom BH, širom Evrope. Nažalost, nemamo pomoći nikakve od strane vlasti, od strane opštine. Pravili smo zahtjeve, ali nismo nikad ni konkretne odgovore dobili. Mi smo jedino udruženje koje egzistira samo svojim ličnim uplatama. Znači, finansiramo se iz svojih džepova. Ako kažemo, većina ljudi misli da je golubarstvo hobi. U okviru moga dvorišta, u okviru mojih drugova, golubara, hobi je samo u krugu tvoga dvorišta. To je hobi i to mi ne može niko pomoći u tome. Znači, finansijsku pomoć mi ne treba. Ali kad spakuješ transporterku i spremiš golubove, moraš staviti najmanje 100 maraka u džep da bi došao do cilja, do Tuzle, do Oboja, Zenice ili platiti gajbarinu, tu izložbenu kafez, platiti put normalno, jesti, piti taj dan, ostaviti 3 dana golubovi, leže tamo. Znači, taj organizator izložbe mora imati sredstva da bi hranio, da bi održao tu manifestaciju. Znači, to više prelazi okvire hobija. I na tim izložbenim karticama, znači, ne nalazi se ime izlagača, nego se nalazi ime goluba odakle i kako se zove. Znači, janjarski prevrtač piše na izložbenoj kartici u Zenici, Doboj, Sarajevu. Znači, nema ime Azema Đekića, znači, to je golub koji predstavlja sve nas, janjarce, semberce, podrinjce, bosanske, hercegovce i dalje. Pomenuli ste i ta vaša putovanja i predstavljanje goluba janjarskog prevrtača i svega toga. Recite mi, odakle se finansira to sve? Je li vi to sami ili možda imate neku pomoć od neke organizacije ili nešto sa strane? Pa nažalost, mi smo jedino udruženje ovog tipa koje nema finansijsku pomoć grada, opštine ili mjesne zajednice. Znači, jedino udruženje u BH koje nema nekakav godišnji prihod. Bez 100 maraka, znači, pojedinac ne može otići na jednu izložbu. Znači, ako nas 10 krene sa 100 golubova, trošak je 1000 maraka. Bez hrane, bez te dnevnice koji tog dana koji izgubimo. Znači, to niko i ne računa. Ali 100 maraka je minimalno za jednog izlagača da izloži golubove bilo u kojem gradu. Mada se mi organizujemo, podijelimo sve troškove.
nađe se nekad neki pojedinac koji nam pomogne. Evo, na primjer, da vam da kažem, 2009. kad smo pravili revijalnu izložbu za priznanje rase Janjanski prevrtač, znači kad su nam došli predstavnik Saveza, komisija Saveza Bosne i Hercegovine, sudijska organizacija, kad su došli da priznaju rasu, organizovali smo manifestaciju tačno 8. augusta. Imali smo obećanje mjesne zajednice koja je dobila neka sredstva za organizovanje proslave 8. augusta. Nažalost, obećali su nam, nažalost, na kraju nismo dobili ni jednog feninga. Da se nije domaćin ove vaše kuće našao tu, naš Vahidin, i u ovo ime mu se zahvaljujem, i Samir Hadžrešić, koji su nas finansijski pomogli, mi bi ostali sramotni, vjerovatno. Mi smo iskupili neka sredstva za ručak, da dočekamo goste, ali niko ne dolazi iz ljubavi iz Zenice zbog naše goluba da dođe, da upali auto i da dođe. Znači, sve se plaća. Znači, te dnevnice, sve je plaćeno, i to su nam učinili Vahidin i Samir Hadžrešić. Ponekad se normalno, imali smo jednom pomoć ljudi iz Belgije, Dževdo Junuzović i njegov brat i neka grupa janjaraca nam je pomogla. Jednom su nam pomogli i građani, janjarski građani u Beču. Pomogli su nam neka sredstva, ali uglavnom, znači, to sve ide preko iz naših džepova u suštini. Gospodine Azame, pomenuli ste i berzu Golubova, je li tako? Kad će to zvanično da počne sa radom, sa realizacijom? Revijalna izložba Janjarskog i Bijeljinskog prevrtača će biti 31.7. ove godine, znači nedjelja. U sklopu izložbe će se održati berza sitnih životinja, znači ne radi se samo o golubovima, tu se radi o raznim sitnim životinjama, od golubova, ptica, papagaja, kokoški, kunića, zamoraca, sve ono što se drže kao ljubimci. Znači, oprema, prodaja opreme, lijekova za životinje, to je. Gdje će biti organizovana ta izložba i berza? Kako će to sve da izgleda? Pa izložba će biti održana na stadionu fudbalskog kluba Podrinje Janja zbog najvećeg prostora, pomoću igrališta, malog terena za fudbal, asfaltiranog terena, pošto će ljudi, vjerovatno mnogo ljudi, očekujemo veći broj ljudi koji će dovući svoje višak te, da kažemo, proizvode, višak kokoši i pilića, višak golubova, višak tih zečeva ili te opreme koji rade ljudi za kućne ljubimce. Znači, kavezi za ptice i slične stvari. Inače, ove berze se održaju na svim izložbama koje se održaju u cijeloj Evropi. Znači, zadnji dan izložbe se održaje i berza, znači prodaje taj zadnji dan, obično je to nedelja, zadnji dan, ali kad bi u ovom nekakvom prezentovanju našem uspjeli naći donatore, mi bi u nekakvom zimskom periodu, tada se održaju izložbe kad su golubovi raspareni, životinje izmitarene, promijenile krzno, zečevi, znači u tom formirane životinje se izlažu, znači u ljetnom periodu golubovi se legu, šta ja znam, zečevi imaju mlade i kokoši se legu, one nisu tako lijepe kao u zimskom periodu. Tad dobijaju novo ruho, novo pere koje se sjaji i tad se izlažu, tad se razvajaju mužjaci i ženke, znači nema više legla, vakciniše se, steriliše se sve, sav prostor, znači priprema se specijalno za izložbu. To mora biti jaka hrana, vakcinacija,
medikamenti, razni medikamenti za preventivu, što normalno košta. Pa svi koji žele da dođu na, da uveličaju ovu berzu, ovu izložbu, ulaz je besplatan, mogu doći od 7 sati, pa otprilike do 13 sati je, bi trebalo da se to sve završi. Evo, gospodine Azame, hvala vam što ste predstavili vaše udruženje našoj televiziji. Pa hvala vama što ste nam još jednom omogućili da se predstavimo. Mada, predstaviti se, se ne može u 15 minuta, a 20-godišnji rad udruženja. Poštovani gledaoci, čuli ste i vidjeli gospodina Azema Đekića i čuli ste njegovo predstavljanje udruženja janjarskih golubara kao i janjarskog goluba koji se zove Prevrtač. Za televiziju Podrinje, Zarfa Jakupović, Janja.